temelj funkcioniranja svake države, glavna zadaća je zapravo sigurnost građana, sigurnost njihove imovine i zapravo pravna sigurnost. Mi vidimo sada da kroz ovakav razvoj situacije da su zapravo na ovaj ili onaj način te temeljne funkcije države narušene, jer osim VSO-e koja je dakle samo po sebi jasna, energetika je izuzetno bitna za nacionalnu sigurnost, a isto tako i štrajk u pravosuđu je bitan za funkcioniranje pravne države, koja je opet tu bitna da se zapravo sigurnost građana osigura. Upravo zato što imamo takve velike probleme koje izazivaju sigurnosni kaos u Republici Hrvatskoj, klub Fokusa i Reformista će podržati ovakav prijedlog oporbe.